I ćao svima ljudi i dobrodošli u moj novi video na mom YouTube kanalu. Danas ćemo da analiziramo dvije utakmice. To jest da upoznamo dvije ekipe naših protivnika. Fudbalskog kluba Bačke Topole i Fudbalskog kluba Partizana. TSC Bačka Topola za 2 dana kao i Partizan igra sa fudbalskim klubom Petrokubom iz Moldavije. Sad ću da kažem što ukratko oko tog kluba, znači on je moldavski klub iz grada Češtija. Klub je osnovan 1994. godine u Sarta Galebenu. Ekipa Petrokuba svoje mečeve kao domaćin igra na gradskom stadionu Češtiju. Ljudi, sad ćemo da idemo na taj transfer market i da se upoznamo s igračima. I evo ga ljudi, sada i vi vidite ekran, znači evo to je taj klub, to je taj logo. Osvojili su Moldavski kup. Vrijednost kluba je skoro 5 miliona, rećemo. Vidimo tu igrače. Golman. Najskuplji igrač im je Vladimir Ambros. Kapiten. 500.000 vrijedi. Vidimo ovdje neke te transfere, moći da ubrzam ovaj proces jer imamo još jednu analizu da uradimo. Jesmo ljudi, vidjeli smo sada taj Petrokub, a vidimo ovdje TSC, znači 10 miliona vrijede, prvaci prve lige, to je ima standardan sastav, fantastične transfere su radili, velike pohvale, najvredniji igrači, Vladimir Silađi i Nenad Lukić. Doveli su Damjana Dostanića, Jukis Tanojev, Mihajlo Banjac, fantastične transfere su radili. Ja, znači sad da kažem konačan rezultat, pa igra se u Moldaviji, pa 0-2 za TSC, Silađi i Lukić strijelci. Eto. Ljudi, idemo sad na drugu analizu. Ljudi, sad prelazimo na protivnika fudbalskog kluba Partizana, favorita, definitivno kao i TSC smatram ih favoritima, Rigas Futbola škola, tako se zove taj klub, FK RFS, znači prevedeno s engleskog FK Rigas Futbola škola je litvanski fudbalski klub sa sjedištem u Rigi, koji je igrao u Virsligi. Zasnovan je na Akademiji fudbalske škole u Rigi, osnovan 1962. godine. Prva liga Letonije, trener Viktors Morozds, lokacija Riga Letonije. Ne bi sad dalje da dužim, ljudi moji, idemo na transfer market da se upoznamo s ekipom. Znači, evo sad i vi vidite ekran i ovdje, znači evo vidimo FK RFS, to je njihov logo, 4 miliona. Ajde opet se okružimo na 5 kao i prošli klub, znači bukvalno slična vrijednost. Ovdje evo vidimo te igrače. Najvrijedniji igrač im je... Nisam se još uveo, dobro ovo vidimo ovdje 400.000, 450 Tomislav Sarić, 30 godina Hrvat. I to je najvrijedniji njihov igrač. A dok idemo ekipa Partizana, 39 miliona. Pogledaj sam te trofeje, znači šta drugo da kažem. Najvrijedniji igrač Partizana je Filip Stevanović, 8 miliona, mada je on prodan. A vidimo ovdje posuma Salik, znači 3. Ovo stvarno je ekipa kvalitetna, imaju veliki potencijal. Znači, pošto se ova utakmica, evo, pošto se vidite sad i ekran, tražio sam kod klub Partizan, znači igraju kod kuće, znači 5-0. Evo, znači stavljam i tu 5-0, pa ćemo vidjeti kad izanaliziramo ono šta će ovo da završi, ali ja mislim da će biti tako 5-0. Tako da, ljudi moji, to što se tiče ove analize, kada ste se uživali, ako jeste obavezno bacite like i zahvaljujem se za prošlu analizu. Evo pogledajte, znači ne vjerujem koliko dobri pregledi sve. Tako da, ljudi moji, do naravno klipa, veliki pozdrav.